Međunarodni nautički sajam Biograd Boat Show, koji se održava od 20. do 23. listopada u Marini Kornati u Biogradu, ove godine nudi još veći broj izlagača i premijera. Od istaknutijih premijera tu je predstavljanje novog motornjaka Bavaria E40 u jednom potpuno drugčijem konceptu. Svoju hrvatsku premijeru imat će i Baylinerove brodice CC6 i Glisser VR5. Beneteau će predstaviti svoj novi motornjak Antares 8, Barracudu 8 te jedrilicu Beneteau Oceanis 41.1. I na kraju katamaran Lagoon 42. U Biogradu će debitirati i Fontaine Pajot s katamaranom Lucia 40, a Hanse će predstaviti jedrilicu 315. Tvrtka Atlantis Marine premijerno će predstaviti dva modela plovila iz ponude premium norveškog proizvođača plovila, i to Nordkapp Noblesse 790 i Nordkapp Enduro 705. Tijekom Biograd Boat Showa moći će se premijerno razgledati i nove brodice Damor 12 Family, D4 460 i 412, modeli Gallia 660 Hardtop, Green Line 36 Hybrid, Mary Fisher 695 Marlin, jedrilicu Jeanneau 64, novi Monahus 45 ISA, kao i brzu svestranu jedrilicu Reacher 780. Biogradski brodograditelj predstavit će veću 17-metarsku turističku polupodmornicu Semi-Submarine 55 Pax kapaciteta 55 putnika. Između ostaloga, od nedavno predstavljenih brodova treba istaknuti brodicu Fortis 590 Fisher hrvatskog brodograditelja Nautička milja i brodicu poljskog škvera Oki Boats model Barracuda 585 Day Cruiser. Od široke ponude brendova tvrtka Motonavis na sajmu će predstaviti ponudu Suzuki Marine vanbrodskih motora te plovila Saver, Zodiac, Vali, Suzumar. Osim plovila, i ove godine Biograd Boat Show će ponuditi i prodaju nautičke opreme. Po tradiciji bit će prezentirani i noviteti iz ponude Lalizas Marine Stores, ali i brojni drugi proizvodi po promotivnim cijenama. Tako će Lalizas grupacija, najveći europski proizvođač opreme, ponuditi bogat izbor nautičkih proizvoda, od bokobrana, uređaja, odjeće, konopa, ali i veoma važan safety program. Uz prezentacije i stručne radionice koje organizira časopis Burza nautike, posjetitelji će moći dobiti savjete u vezi sa korištenjem širokog raspona proizvoda za čišćenje i zaštitu dizel i benzin motora tvrtke Datacol. Sve ovo potvrđuje da će i ovogodišnji punoljetni Biograd Boat Show biti pravo regionalno središte svijeta nautike.